Pa mislim da je danas sa ovim potezom opštinska vlast pokazala svu svoju ozbiljnost i koliko je uopšte stalo do građana ove opštine, naše Srbobran. Znači, mi smo sa pozivom, u stvari sa zahtevom za održavanje vanredne skupštine tražili elaborat da nam se prikaže kud će ići tih €1.000.000 kredita na kojima one toliko insistiraju da se uzme. Međutim, mi smo dobili samo poziv bez ikakvih obrazloženja. Znate, u ovoj opštini su neke stvari rađene bez građevinskih dozvola, bez ikakvih papira. Znači, mi hoćemo da znamo da li se ide opet u neke nove investicije koje nisu pokrivene, kao na primjer što je opština dobila rešenje za rušenje nove pijace koja je izgrađena bez papira. Znači, ako sama opština ne sruši tu pijacu, morat će opština, znači opet našim parama, da se plati rušenje te pijace. Da li i druge stvari koje su urađene u opštini su rađene bespravno ili imaju papire? I to je pitanje. I pitanje je jednostavno da li ti €1.000.000 ide u neke investicije koje će se ovoj opštini vratiti ili ide samo za pokrivanje tekućih poslova.